Ovaj nesvakidašnji projekat sproveli su Zed Nelson Photography 22 godine, tačnije od 1991. do 2013. Jedna porodica je fotografisana svake godine, istog dana, istom tehnikom. Pojenta je da se prikaže razvoj jedne porodice, a rezultati su neverovatni. Pogledajte video u nastavku te ga podijelite sa svojim prijateljima. Close doors, I'm a fool for your love.